Pozdrav, dobrodošli na ovaj kanal, ovdje Joksi. Danas ćemo praviti ekipu od srpskih igrača u FIFA Mobile. Kad budemo sastavili tu ekipu, odigrat ćemo nekoliko vs atak mečeva. Prvo da vam pokažem koju ćemo koristiti formaciju. Koristit ćemo 3-5-2. Ja mislim da već imam nekoliko srpskih igrača. Da, Nastasića i Tomovića, da. Ostale ćemo ići na transfer market da kupimo. Sada da vidim koga to Srbina bi mogli kupimo. U odbrani, ja mislim da mogli bismo onog Pejčinovića što igra vajda za Lokomotivu. Da, jeste. Evo ga, odmah Pejčinović za 10.000 može. Odmah ćemo ga staviti u tim. On će biti 97 rejtovan. Ajde, podići ću ga na 90. To bar nije puno. Tako. Neki on bude 90 rejtovan. Ovo će možda biti malo duži video. Sada, koga bi mogli na CDM? Mogli bismo da vidimo koliko Matić košta. Da vidimo koliko bi njega trebali platiti da bi ga doveli. On sad igra u Unitedu. On je meni najdraži srpski igrač. On je ovdje elitni. Skuplje. Ako ga nađem za 450, onda ću da ga kupim. Evo ga za 470. Ajde, kupit ću ga. On će biti najviše rejtovan u ekipi. Ima 90 fizikal, što je odlično. Ubacit ću vam snimak kada je bio Matić još uvek u Chelseu, kad je zabio opasan gol Tottenhamu. Sada nam treba još jedan CDM. Mogli bi tu Fejsu da kupimo. Ovo nam više ne treba. On igra za Benfiku. On je gold. Evo ga Fejsa. Da vidim da li mogu da ga kupim za 50.000. Nema. Da vidimo za 60.
Evo ga. Pejsa. On će nam isto biti elitni u ekipi. Sada na Kjamu koga bi mogli da stavimo. Sad ja sam tada je Tadić bješe CM ili Kjam. Sad ćemo to da provjerimo. On igra ovdje u Southamptonu. Da, jeste. Da vidim da li ima za 50. Evo ga taman. Sada, da nismo kupili golmana, mogli bi onog golmana Dmitrović, ja mislim da se zove. Preziva u stvari. On brani, ne znam gdje beše tačno, znam gdje je u La Ligi. Ej, bar, vajde. Jeste, evo ga. Kupujemo i njega. On nam je 77 rejtovan. Sada LM i RM. Na LM mogli bismo onog Sulejmanija iz Young Boysa. Sad Young Boys u kojoj tačno ligi beše. Ne znam tačno kako se zove njihova liga beše. Idem ja da ga nađem, vraćam se čim nađem Sulejmanija. Evo, konačno sam našao Sulejmanija. Da vidim da li mogu da ga nađem za 20.000. Evo ga za 19. On će da biti 80 rejton. Sada nam treba RM. Na toj poziciji mogli bismo Živkovića. Ako vam još igra na RM ili RV. On igra isto u Benfici. A ovo je skup. On beše igra u Liverpool sada. Jeste. Da vidim da li mogu da ga nađem za 40.000. Ne. Za 40 da li ima da se kupi. Ovo ima i za 20, za 19, 18. Dobro. O, koliki pace, 90. To je odlično. Poslije ću da pogledam da li neki od ovih igrača ima 90 dribling. Da li bi mogao da radi Rainbow.
sada na ST možemo Mitrovića. Ne znam koliko on košta. Ali ja mislim da nešto malo. 10.000. Au, evo ga, 5.000 može. Ok. I još jedan set nam treba, mogli bismo onog, Vojte Đorđević se zove iz Alacija. Da, evo ga. Evo ga za 4.000. I sastavili smo tim od srpskih igrača. Sada, ajde da podignem ove igrače. Ako budem imao dovoljno para da sve podignem. Ovo mi ne treba. Dobro, to je za 1. Eto, za 3. Nemam dovoljno. Čekaj, vidim da li može da neko radi od ovih Rainbow. Mislim da ne može niko. Niko ne može. Pa dobro. Vidjeli ste, ovaj tim košta oko 950.000. Ovako izgleda tim. Moglo je da bude još skuplji tim, naravno. Ali nisam imao coinsa. Mogli smo da kupimo Kostića. Team of the Week. Ali dobro. Ajmo da se bacimo na neki vs tak meč. Overall tima je 90, 80. Znači vi ako želite da napravite srpski tim, možete da iskopirate tim. Ajde da se bacimo na neki vs tak meč. U Legendary 3 sam. Da vidim da li ću sad ispasti. Igramo protiv tima koji je 91 rejtovan, a mi smo 80. Probat ću odmah da šutem sa centra. Pokušaj Đorđevića. Pokušaj Tadića da nabaci. Ide Mitrović. Šut Mitrovića preko gola. Već gubimo 1-0. Već 2-0 i već 3-0 gubimo, haha. Pa dobro, ovo je ipak preslab tim da igra protiv ovakvog tima. Gubimo 6-0. Da li ćemo bar jedan gol da postignemo? 7-0 gubimo. Ovo ćemo vjerovatno da izgubimo 10-0 jer je preslab tim. Ali isprobat ću u nekoj kampanji da vidimo. Vraćam se kad se ovaj meč završi da odigramo neku utakmicu u kampanji. Evo nas u kampanji. U francuskoj sam kampanji Chapter 2.
Odigrat ćemo ovaj meč, to je to od ovog videa. Idemo s Markovićem. I Marković postiže gol za 1:0. Tadić oduzima loptu. Lopta do Matića. Matić lopta do Fejse. Fejsa do Markovića. Lopta je kod Pejčinovića. Pejčinović loptu za Đurđevića. Đurđević loptu za Markovića. I Marković postiže gol za 2:0 u 35. minutu. Sada lopta je kod Kalua. Matić oduzima loptu. Uspeva da oduzme loptu. Matić ide sam. Matić prolazi Ruiza. Probaću sa Matićem. Šut Matića, ali golman brani. I gotovo je prvo poluvreme. Da vidimo kako ćemo proći u drugom poluvremenu. Tadić oduzima loptu. Lopta je kod Markovića. Lopta je kod Đurđevića. Ne uspevaju da oduzmu loptu od Đurđevića. Đurđević pas do Tadića. Tadić gubi loptu i Mitrović šutira preko gola. Sada vidimo kako će odbrana da se pokaže. Tomović juri loptu i uspeva da oduzima, ali lopta odlazi u aut. Lopta je kod Sulejmanija. Da vidimo kako će on proći. Sulejman, iako ima manji pec od Markovića, izgleda kao da je brži. I Sulejman samo što nije šutno, izblokiran je. Fejsa juri za loptom. Tomović oduzima, lopta je kod Matića. Lopta je kod Markovića. Marković prolazi. Gurnuo loptu Sulejmaniju i Sulejmani šutira i postiže gol za 3:0 u 74. minutu. Fejsa oduzima loptu. Lopta je kod Pejčinovića. I Pejčinović ide u napad. Gurnuo je loptu Đurđeviću. Sudar Tadića i Đurđevića, ali Đurđević uspeva da postiže gol za 4:0 u 85. minutu. Tadić pokušava da oduzme loptu. Lopta je kod Kalua. Za malo što Tadić nije uzeo loptu. I uspeva da oduzme loptu. Brži od ovog igrača. I golman brani. I ovo je kraj utakmice.
I to je to od ove videla. Ovo je serijal Pravimo tim od neke reprezentacije. Ovo je reprezentacija Srbije. Nadam se da vam se video svideo. Vidimo se u sledećem pozdravu.